الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hvala Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam, blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu, plementu i čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji čiste svoja usta, svoj dah lijepim riječima od svega negativnog kako bi zamirisali vječno. Draga omladino, braćo i sestre, jedan od najvećih problema koji se može danas definisati i kazati omladine koji su zastranili, koji su otišli da malo probaju u životu nešto što ne valja, u alkohol, u drogu, u blud, u neku ovisnost koja uništava. Mi smo ovisna bića o Allahu Đelešanuhu. To je naša priroda. I kada neko ne uzmi Allaha Đelešanuhu, ne bude o njemu ovisan, onda je potrebno da nečim drugim zamijeni tu ovisnost. Pa onda odlazi u ovisnost nekom haramu, nekom poroku. Ali problem zbog čega ode? Zato što ne pripada, odnosno kažemo pripada ili ne pripada nekoj skupini. Problem pripadnosti. Na što mislim? Allah je nas počastio da pripadamo umetu poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I kada ti pripadaš i kada se osjećaš tako da pripadaš toj skupini, toj zdravoj zajednici, tim zdravim ljudima, tu ćeš tu ovisnost naučiti. Ali kada ne pripadaš, kad te ulica ostavi, prepusti sebi, nemaš tu pripadnost, niko ti nije ponudio da pripadneš nekome, onda polako da probaš ovo, probaš ono i polako odeš. Zato je bitan početak mekteba da djeca dakle, pripadaju u džematu. Omladinci da pripadaju dakle, džematu. Vas, nas, jel'a, počastio da pripadamo evo, Tabačkom mesdžidu, da pripadamo džematu, da imamo dakle, mjesto gdje se ono osjećamo da nas neko prihvata. To su braće i sestre s kojima komuniciraš i dakle, s kojima povezuješ se, imaš neku zajedničku nit i to je dakle, vjera i onda putuješ i onda učiš dakle, tu ovisnost u Allahu Đelešanuhu. Imaćeš snage tada da se odbraniš od svih neovisnosti, od svih ovisnosti koje današnju zajednicu uništavaju, razaraju je. Razaraju djecu od 16, 17 godina, 20 godina, dakle, upadaju u drogu, u alkohol, tako, neprimjetno odoše tim putem. Nas je Allah Đelešanuhu počastio pa pripadamo umetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Svi poslanici su tražili da budu u toj pripadnosti, da tu pripadaju. I blago nama, ako smo, a nadam se da jesmo, se odazvali poslaniku alejhi ve sellem da budemo u njegovom umetu. Što kažem blago nama ako se odazvali? Zato što postoje dvije vrste umeta. Umet je sve. Poslanik Islam je poslan, dakle, čovečanstvu. Svim svjetovima je on milost. Dakle, shodno tome, umet je svaki čovjek na zemlji. Pripada umetu. Ali umet poziva. A onaj ko se odazove tom pozivu da pripane tome umetu, da bude tu dio njih, eto je umet odziva i to su oni koji su prihvatili da se odazovu, da budu sljedbenici poslanika Islam. Mnogi to neće. Oni jesu umetu. Poslanik je poslan njima. Ali imaju priliku da odaberu da pripadnu umetu. I ko dođe i tu pripadnost nađe, on je uz Allahovu pomoć spašen. Nadamo se, jel? Naravno, ta pripadnost ne može biti samo na riječima. Ja mogu kazati pripadam toj skupini. Pripadam doktorima, ja veze s doktorom nemam. Pripadam fudbalerima, veze nemam s tim. Ne mogu ja to izjaviti. Međutim, pripadnost se odnosi djelom. Dakle, da li mi djelom svojim, praksom svojom pripadamo toj i toj skupini? Dakle, ta pripadnost treba se potvrditi djelom. Ne samo da kaže, pa za munafik, ko je munafik? On kaže, pripada dakle, onaj vjernicima. Međutim, on ne pripada vjernicima. On svojom nutrnom pripada nekom drugom. On je tu, dakle, tu ušao jel, i samo kaže da bi rovario i tako dalje. Kažemo, dakle, pripadamo djelom. To jest, svojom praksom pripadamo tu. Šta praktikujemo, šta radimo, tu i pripadamo. Blago onom ko u svom životu oživljava praksu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Skupa, zajedno, pojedinačno. Dakle, to mu je dakle, ono cilj tu gdje pripada da on, dakle, evo, došli smo večeras ovdje da oživimo jedan hadis poslanika alejhi ve sellem. I blago onom ko prihvati, evo prvo od mene ako prihvatim, blago meni. Blago svakom od nas ako prihvatimo jedan hadis, jedan savjet. Ne mora sve ovo što kažemo, puno se kaže za pola sata. Ali nešto uzmeš i blago tome ko to uradi.
A inače jezičari kažu da praksa, da je to zbilja. A praksa, kažu u definiciji, dakle praksi, riječi prakse, da je to zbilja. Ono, onaj ko misli o zbilji, on je ozbiljan. A onaj ko neće tu zbilju, tu praksu poslanika, salam, on je neozbiljan. Dakle, ne može se svrstati u neke ozbiljne ljude. Ta praksa poslanika, salallahu alejhi ve sellem, mi kažemo i znamo tu riječ arapsku sunnet. Tako, sunnet. To je praksa poslanika, alejhi ve sellem. Malo bi se zadržao ovdje na riječi sunnet da pojasnimo da postoje stepeni sunneta. Pazio, stepeni sunneta. Isto kao što postoji stepeni kursa. Upišeš kurs prvi stepen. Pa završiš prvi stepen, ulaziš u drugi, znači već nešto se naučio. Ideš dalje, treći, četiri, peti, ili kažemo osnovna škola, pa srednja škola, pa fakultet, pa dalje, dakle stepeni. Tako postoje stepeni sunneta. Kazat ćemo četiri stepena sunneta. Prvi stepen sunneta je sunnet govora. To je šerijet, tu su propisi. I mi razgovaramo, pričamo o propisima i tako dalje. Znači, na nivou dakle zakona, norme, to je dakle sunnet, dakle onoga govora. Kad izađemo iz toga, kad počnemo da razumijevamo sunnet i dakle odnosno propise, ulazimo u drugi nivo sunneta, a to je sunnet djelovanja. Kad ti stvarno počneš da djeluješ to što znaš. Danas smo mi, ja mislim, naučeni propisama nema. Svađamo se zbog toga. Pazimo, koliko znamo propisa. Opusti ba radi to što znaš. Nemoj svađati. Nemoj se razvijati. Radi ba radi. Ti svojim dijelom pokaži da ti to znaš. Lahko je to pići. I pogotovo na društvenim mrežama da dakle, ono, biti pametan i tako dalje. E, onaj koji je sprema sam da raspravlja, on nije mako s tog suneta, s te prve kategorije, stepena. E, onaj koji je polako počeo da djeluje, da radi, on je počeo da putuje. Da putuje. I to je dakle u ovom komentaru, dakle šta je to sunnet dakle djelovanja, kažu dakle komentatori da je to dakle djelovanje. Djelovanje, odnosno putovanje. Kad djeluješ ti počneš da putuješ. I mi jelde u Fatihi, bez obzira što znamo propise, vršimo propise, stalno u Fatihi kažemo ihdina sirata al mustaqim. Uputi nas ja Rabbi na pravi put. Vidio, praktikuješ ti, dakle evo klanjaš namaz, znaš sve propise namaza, ali ti u tom namazu, u toj Fatihi, opet moliš Allaha, uputi me ja Rabbi. Jer nisi ti postigao sve, ti samo postigao na prvom stepenu. Imaš dalje i stalno moliš Allaha, daj dalje, da budem dakle, pravi sljedbeni poslanik. Jedne prilike su onaj učenici Hasana al-Basrija navratili, da kažemo, na jedno sjelo, na jedno predavanje kod jednog alima i na tom sjelu su čuli jednu stvar koju nisu nikad čuli svog učitelja, Hasana al-Basrija. I kad se vratili na Hasan al-Basriju, kažu mu učitelju, mi smo čuli kada je nešto tamo kada je onaj na sjelu, nije nam jasno pa nam to protumači, šta je bilo? Kaže, ovaj alim, ne znam, sad zaboravio sam dakle ime, nam je komentarisao ihdine siratal mustaqim, uputa se Allah na pravi put, pa je kazao da je siratu mustaqim Muhammed a.s. Da je on manifestacija pravog puta. Pa kad mi molimo na Allah, Allah uputa nas na pravi put, mi kažemo uputi nas Muhammedu. Ko Muhammedu, kad je njegov u praksi, da što više ličimo Muhammedu sa srednjem. Mi kad kažemo uputi nas na taj put, jer je on je pokazao nama put koji treba da idemo. I mi kad molimo Allaha, mi kažemo uputi nas Muhammedu. Uputi nas toj praksi njegovoj. Kaže Hasan Basri, lijepo nas je naučio. Ha, potvrdio to da kad znaje lijepo se naučio da kad nešto novo. E to je dakle ovaj drugi stepen suneta. Treći stepen suneta je sunnet osjećaja. Smanla, kad malo ideš putuješ, dalje djeluješ, polako počinješ da se javlja lijepi osjećaj. Osjećaj je poslanika salam selim. Da ono, tvoj osjećaj liči na njegov osjećaj. To je sunnet. I ja ne znam, nisam našao hadis, možda ima, ali ne zna sve. Da je poslanik sam rekao ono striktno, to je moj sunnet kad je u pitanju vidljivi neki sunnet. Znači, vidljivo nešto, znači, nošnja, nešto vidljivo da je sunnet. A znam za hadis da je rekao Enes ibn Maliku o Enese. Ako ikako možeš da kad osvaniš i kad omrkneš, da u tvom srcu ne bude mržnje ni prema kome. Enese, to je moj sunnet. Hajmo se tih sunneta držati. Hajmo o tim sunnetima razmišljati. Koliko mrzimo, brate, sestru. Koliko se uvala zavidnost. Koliko se pojavila oholost. Koliko se pojavila dakle, neki virus koji je gori sigurno od svih ovih virusa koji nam su predstavili da su opasni. Svi su opasni virusi, ali ovo su opasni virusi kad mi odemo na onaj svijet sa ohološću.
pozivu, s ovim virusom završava se. Profesor ljudi, to je Allah odredba, to je kušnja koju mi imamo svi. Međutim, kad čovjek predstavlja s ohološću, kaže poslanik selam, neće osjetiti miriš dženneta, ne znam na koliko hiljada godina, onaj ko predstavlja sa oholosti. Ahol čovjek. Valja mu to, dakle, onaj, odraditi što je rekli, znači, da sagori to, pa da onda uđe, ako je bio vjernik. Ovaj sunnet osjećaja Allah Đelešanu, jer nam ga je opisao lijepo kroz četiri primjera u suri Teube. Na kraju sure Teube, dakle, onaj predzadnji ajet, kaže gospodar, jeste izbila leka džaekum rasulum min enfusikum azizun alihim anitum ila ahiraje. Ovo mislim da znate, ovo je ašare, uči se često, dakle, kao ašare. Kaže Allah Đelešanu, došao mi poslanik. I onda Allah objašnjava četiri osobine koje su vezane za njega. Sve su vezane za osjećaj. Kako se on osjećao? Pa kaže, došao je poslanik. Min enfusikum. Jedan je od vas. Prvi osjećaj. Prvi sunnet poslanika je salam u ovom ajetu. Da budemo jedan od ostalih. A ne ono ja sam nešta. Imam neko zvanje, imam neku poziciju. Ja moram i svojim ponašanjem. I da se meni titra da budem poseban. Ne, poslanik je salam. Ono, kad je, tako se ponašao kad bi ono bili da hranu pripreme. Pa devu, današnju, on će kaj, mogu ja kaj drva. Mogu ja drva da donosim, a vi to što znate, ostalo, da nešto uradi skupa s njima, nije ono bio naš tamo čekao, molim vas, donesite mi to, znači tako. Ne, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio jedan od ostalih. Ponašao se i radio sve stvari koje su radili sahabi. Sa robovima, tim koji su bili robovi prije, kad bi oslobađao, sa njima je jeo, ovi nisu sad ovi mušnici. Ne, rob nije čovjek. Rob tamo jede, znači, no, ne, ono skupa sa njima jeo na podu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedan od ostalih. Druga osobina u ovom ajetu, teško mu je što ćete na muke udariti. Poslaniku je selam, opet osjećaj. Teško je njemu što kad nekog vidi da griješi, svaka greška ima svoju posljedicu. Razumijemo. Možete se naprijed pomoći da mogu ući? Možda malo, braće, pustite malo naprijed, imamo još onaj, da braće uđu. Prište ovdje, ovako, malo ovdje. Dakle, drugi njegov osjećaj je teško mu pada što ćete na muke udariti. Subhanallah. Koliko meni i tebi teško pane kad neko udari na neku muku zbog nečega u životu što mu se desi. Ne do Allah da ti bude drago pa kažeš neka mu se desilo. A ima i toga kod vjernika muslimana, ima i taj osjećaj da kaže ja, nešto mu je zamjerio, ima neki sa njim neki nesporazum i kaže ma nek mu se to desilo. Poslaniku selam teško pada, teško mu u smislu i odmah moli Allah, Allahu, riješi mu to, izliječi ga i tako dalje. Dalje, treći, dakle, onaj, njegov osjećaj u majetu, jedva čeka da pravim putem krenete. On jedva čeka da neko tobe dođe. Obraduje se nekome kad primi islam. Obraduje se nekome kad grijeh neki ostavi. Obraduje se. Drago mu je. Kod nas je da znam da dešavati, ma ja znam ja njega, pusti, znam ja njegove harame, šta će mi on pričati? Poslanik selam nikad to nije naš. Poslanik, ali selam je na ljude gledao ne po onome kakvi oni jesu, već po onome kakvi mogu biti. Svako može biti dobar, svako. I onaj najgori što bi, i on može biti dobar, ima šansu. Hoće li, neće li, mi ne znamo. Ali poslanik, ali selam, na njega gleda kao na nekoga ko može biti dobar. I o majetu, četvrti njegov osjećaj, kaže, blag je prema vjernicima i milostiv. Dakle, ima poseban osjećaj, poseban respekt i poseban, dakle, tu blagost i milost pokazuje prema onima koji vjeruju. To je bio treći stepen, dakle, onaj suneta. I četvrti stepen koji ćemo spomenuti suneta jeste sunnet poslanikovog, sallallahu alejhi ve sellem, preciznog odgovora shodno stanjima ljudi. Šta ovo znači? Na isto pitanje poslanik selam je nekima odgovarao ovako, nekima onako. O Boži poslaniče, koje je najbolje djelo? Poslanik selam prepozna šta njemu treba i kaže mu posluži prmrteljima. Koje je najbolje djelo? Drugi savjet. Pazi, isto pitanje, a drugi savjet. Pa ćete naći hadisa, mnogo hadisa gdje počinju najbolje djelo je pa ovo, pa ono, pa ono, pa ono. I neko se uzme jednog djela i kaže, ne, ovo je najbolje. Nemoj ti, znači, sve su najbolja djela. Ali poslanik selam je toliko duboko ušao, to je stepen, da on je osjećao šta njemu treba konkretno. I onda nemojte misliti da postoje hadisi ono kontradiktorni. I mi se najviše tu svađamo oko toga. Ovaj, zna one hadise, da one hadise, onda se pripucavamo. Nemoj ba. Nema potrebe. Ako si ti prihvatio neki hadis, radiš ga.
I kontaš ja to slijedim hadis. A neko drugi, neki drugi, znači ne radi to što ti radiš, a drugo je nešto da radi. Nemoj njega kritikovati. Nego ti vidi svoju slabost, vidi gdje tebi treba tvoje najbolje dobro djelo koje je, pa tu onaj radi na sebi. Većina muslimana danas se zadržala na ovom prvom stepenu, da se vratimo prvi stepen, a to je propisi, norme, šerijat, šta, kako, ovo, ono i tu se zadržavamo i ne mičemo dalje od prvog stepena da razmišljamo o djelovanju, da razmišljamo o osjećajima poslanika selam, da razmišljamo o tim njegovim preciznim odgovorima, ne idemo dalje. Ovo da kažem, kogo se je spreman posvađat zbog nekog propisa u islamu, na prvom je stepenu. Mako nije. U prvom je razredu. Ako je spreman da se svađa s nekim zbog nekog propisa u islamu. 4 mezheba, pazi, svi ispravni. A različite stvari. I sad se ljudi svađaju oko toga. Ne, ko se god svađa zbog toga, na mako nije s prvog stepena. Što svađa s bratom mašno. Kaže poslanika selam, sunnet moj je da nemaš mržnje ni prema kome. To je sunnet. A sad braća se ne voli. U svijetu se muslimani onaj ratuju. U svijetu muslimana? Što? Evo je drugi stepen, rekli smo, dakle, put, krećeš, ideš, djeluješ. Misli se duhovno putovanje. Ne putovanje od Čaršije do Riđe. Već se misli na duhovno putovanje. To je kada polako u svoj život uvodiš stvari koje baš i ne moraš. Pazimo, ne moraš. Ali su praksa poslanika, selam. Nije iz poslanika sada naredio, ali je on radio. Ali ti se javila ljubav prema poslaniku, ali selam, i onda želiš da radiš stvari koje nisu naredba, a poslanik je puno put spomenuo. Znate za hadise, naredio bi vam to i to, ali bojim se da mom umetu neće biti teško, pa nisam naredio. Znam, na filu, onaj, salatu lejl, za namaz. Na primjer, abdest mi treba da imamo kad uđemo u džamiju, akşam klanjamo, učimo Kur'an, hađu, harem i šerif. To su obaveze kad trebaš imati abdest. Ali inače, poslanik selam vazdimo abdest. Uvijek. Uvijek. E, kad se tebi pojavi želja da i ti kao poslanik imaš abdest malo češće, hej, polako putuješ. Rekli smo abdest i rekli smo, ovo mi je bio samo uvod da najavim temu koja je već vama bila dva puta tema na Halki hadisa, a to je misvak. Upravo za misvak je rečeno, to ste već dakle imali taj hadis, naredio bi vam da pred svaki namaz misvak četkicu koristiti za zube, ali bojim se biti teško. I on nije naredba. Nije kazano ko ne bude misvakom onaj predakšam onaj opro zube, namaz mu je neispravo. Ne. Ali poslanik sam to radio. Pa ste imali hadis da je poslanik selam misvak koristio noću. Jel ne? I taj hadis je bio. Pa ste imali hadis, kaže, mnogo sam vam govorio o misvaku. Hadis, jel? I taj je bio hadis. Da bismo došli do hadisa večerašnjeg, a prije nego što ga čitamo na arapskom jeziku, kao što je praksa, mi ćemo da proučimo Fatihu. Imam Buhari, dakle, imamu velikanu, Mubarek insanu, čiju zbirku hadisa čitamo, Redanja al-Fatiha. حدثنا إسماعيل قال حدثني سليمان ابن بلال قال هشام ابن عروة أخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها قالت دخل عبد الرحمن ابن أبي بكر ومعه سواك يستن به فنظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له أعطيني هذا السواك يا عبد الرحمن فأعطانيه فقسمته ثم مضغته فأعطيته رسول الله صلى الله عليه وسلم فأستن به وهو مستسند إلى صدري أو كما قال. Pričao nam je Ismail i rekao da je njemu pričao Sulejman ibn Bilal kazavši da mu je rekao Hišam ibn Urve da ga je obavijestio njegov otac od Aiše radijallahu anha koja je rekla ušao je u moju sobu. Dakle, ušao je u moju sobu Abdurrahman ibn Abi Bekr, sin Ebu Bekra, najstariji sin, tamo u jednom opisu da kaže ovaj ashab boluje da šali. Je bilo ashaba koji su imali dakle, lijepe šale, da nasmije ljude u društvu, tako, ono, nekim zdravom šalom.
mi kad smo izgubili zdrave šale i mudrosti, da počeli smo visije pričati. Da bi nasmijali ljude. Ali postoje zdrave šale koje imaju itekako se koristiš i lijepo je, dakle, ono, nasmijati sana, obradovat ga, onaj, a ne nekom laži, ne nekom izmišljotinom da smiješ ljude. U koje smo mi, dakle, upali, dakle, onaj, što? Ne znamo one prave mudrosti. Mudrosti koje su fine. Kroz smijeh, dakle, naučiš neku stvar i tako dalje. I on je bio takav. Ušao je, dakle, u Aišinu sobu, kaže, Aiša ušao u moju sobu, Abdurrahman ibn Abi Bekr, i nosio je misvak kojim je čistio zube. Poslanik je selam pogledao je na Abdurrahmana i ja rekoh, o Abdurrahmane, daj mi taj misvak. Poslanik je selam samo pogledao u Abdurrahmana, a Aiša, kad proradi osjećaj, nije ni rekao poslanik selam daj mi misvak, nego je Aiša primijetila da je poslanik selam ono, kao daj mi misvak. Ona je kazala, Abdurrahman, daj mi taj misvak. A poslanik selam samo pogledao njega. A kad proradi kod Aiše osjećaj taj, jel ne, prema onog koga voliš, i odmah osjećaš njegovu potrebu. Ona je tu pokazala, dakle, ono, potrebu prema poslanika sallam koju je osjetila. Nije naredio poslanika sallam. To su bili ashabi i sahabike. Nije trebalo kazivat. Do nas kad kažeš, na primjer, nešto ovako, ono, gledate čudo, ne znam, ja osjećam dobro, ono, saf kad ravnaš, ono, da malo pomjer vamo, ne registrujete nikako. Lavak. Ono, nikako daš, ono, stao tu, ne mrda. Pa čekaj, tebi je rekao govori. Znaš, nikako da naš, subhanallah, naš. A kamo da on osjeća da bi trebao stati? Tamo gdje treba stati. Kad dajem taj misvak, kaže, on mi ga dao, a išla i kaže, ja sam ga prelomila, potom sam zubima smekšala, dakle onaj vrh, znate kako misvak izgleda, i dala sam ga poslaniku, alejhi selam, a on je naslonjen na moje grudi, očistio svoje zube. Dakle, bio poslanik sam bolestan. Jel, naslonjen na grudi, a išla dalavana, i ona je, dakle, uzeo misvak, i dakle onaj očisti zub. Dvije poruke koje bi spomenuo, dakle ovdje pored ovih poruka u hadisu. Prije svega, dozvoljeno je koristiti misvak druge osobe. Naravno zdrave osobe. Ako znaš da ima neku bolest, naravno neš koristiti dakle taj njegov misvak. Ako je zdrava osoba, ne neki problema da koristiš dakle tuđi misvak, jer poslanik sam koristio je misvak Abdurrahmana. Jel, ashaba. I druga stvar iz ovog hadisa, upotrebu misvaka ne treba zanemariti ni u danima bolesti. I mi sad da nabrimo one hadise prije. Dakle, noću je ustao poslanik selam pred namaz ga je koristio. Evo i kad je bolestan bio, poslanik selam je misvak koristio. Dakle, onaj, i to tuđi misvak koristio. Da bi, dakle, tu praksu... Šta je to toliko bitno u misvaku? Pa ga je poslanik selam toliko spominje, toliko koristio i toliko, dakle, nemamo preporučiti da ga koristimo. Šta je to u njemu toliko? Šta to on radi? O čemu se tu radi? Naravno, puno je poruka koje ste već imali, jeli? Ali evo da vidimo još neke stvari. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kod Gazale sam tu našao ovaj hadis, kaže, vaša usta su putevi kroz koje teče Kur'an. Zato uljepšajte vaša usta misvakom. Dakle, usta je tvoj put kroz koga teče Kur'an. Teče Allahova riječ. Allah nas je počastio pa možemo u našim ustima da imamo Allahove izvorne riječi. To je čast. Da učiš Kur'an, da izgovaraš Allahovu riječ, njegovu izvorno njegovu riječ. Znaš kad pričaš, taj i taj je rekao to i to, pa pričavaš. A nas je Allah počastio da pričamo riječi gospodara svih svjetova. Da učimo Kur'an. Veliko je to. Velika je to stvar. Ko ne zna da uči u Kur'anu, ste svi mladi, naučite Kur'an. Učite Kur'an, dakle. Evo, Fatih, kad učiš, to su Allahove izvorne riječi. Zato se ne može u namazu učiti na bosanskom jeziku. Ono, Allahu ekber, pa ono, prevodiš. Ne može. Treba na arapskom jeziku. Što je prevod na bilo koji jezik nikad ne može kazati šta je stvarno kazano u toj Allahove riječi. Nego samo ono pristup jedan, kako bi rekao, nivo prevoda i razumijevanje prevodioca. Samo to. Zato kad izgovoriš, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, šta si ti tu rekao? Pa oni kažu, rekli smo ovo, oni kažu, rekli smo ono, i tako dalje. U drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta vam je? Šta vam je ono upozorava i šta vam je? Dolazite mi, a zubi vam žuti. Dakle, urede zubi, tako da je. Evo je prvi hadis, Kur'an teče kroz naša usta. Kur'an teče kroz naša usta. Postoje nazivi Kur'ana. Kur'anski nazivi Kur'ana i hadijski nazivi Kur'ana. Kur'anski nazivi Kur'ana su Kur'an, Kitab, Zikr, Furkan i tako dalje. Hadijskih ima također mnogo.
ali ću ovdje, kako rekao, teče Kur'an kroz usta. Spomenuti jedan naziv Kur'ana hadijski koji je zaovezan. Ma'un. A ma'un znači voda. Poslanik je selam naziva Kur'an vodom. Pozivu, voda. A vama kaže, teče, dakle, Kur'an kroz vaša usta. Koliko je bitno i usta očistiti, jer Kur'an teče tu. Niko ne voli ni prljavu rijeku, jel de? Znaš, nu. Ili niko ne voli ni kad je šlavu začepljen, pa ne može dobro ide. Znaš, nu. I fizički to lijepo očisti. Znaš, nu, da se... Poslanik sam nije bijel luk nije jeo da tu ustima, jer je tu, jer je Džibril sa njim obraćao. Ništa što je ono, malo čuje se, poslanik sam to izbjegavao i toliko očistio zube jer je on izgovarao izvorne Allahove riječi. I mi ih izgovaramo. Zato je tolika preporuka da se koristi mi svak. Ako se sjećate, sigurno ste to kroz literaturu čitali jednog hadisa. Kaže, da li će se Džibril a.s. pojaviti nakon smrti poslanika a.s.? Tamo upitan je poslanika a.s. hoće li Džibril se ikada više pojaviti, pošto on donosi objavu? Da li će on kasnije dolaziti? Jel, kad bude zadnji ajet spušten, da li će on kasnije dolaziti? Tamo ima 10 stvari koje su nabrojane da će on doći ponovo. I svaki puta, kaže poslanik a.s., dignut će nešto. Pa nećemo sve nabrajati, samo neke stvari. Kaže, doće Džibril a.s., pa će dići iman iz ljudskih srca. Pa doće, pa će dignuti dobročinstvo kod bogataša. Doće, pa će dignuti sabur kod siromaha. Doće, pa će dignuti stid kod žena. Blago onoj ženi koja nije izgubila stid. Kad izgubi stid, sve je izgubila. Ali kad ima stid, dostojanstvena i tako dalje. I između ostalog, deveta stavka tamo u tom hadisu, da će Džibril a.s. doći i dignut će Kur'an iz Musafa. Malo nejasno. Šta je tu Kur'an, šta je Musaf? Musaf je knjiga u kojoj je napisan Kur'an. A šta će on tu dići? Jedan lijep komentar sam dakle naučio od svog učitelja, kaže, dignut će se ta voda, pošto je Kur'an voda, i dignut će se voda. Neće se pitko Kur'an učiti. Suho, suhoparno. Učit će se Kur'an radi dokazivanja. Učit će se Kur'an samo radi ono lajkova. Učit će se Kur'an samo da bi se drugima pokazalo kako on dobro uči, kako on teđvid poznaje. Nije nepravilno znati teđvid, treba znati teđvid. Treba učiti lijepo Kur'an, neko ko uči lijepo Kur'an, meleki ga slušaju. Ali kad samo to je bitno da ti drugima znaš, pokažeš, tu je suhoparno učenje Kur'ana, nema tu Kur'ana pravog. E kad neko uči Kur'an stvarno radi Allaha Anđelešanu, da razumije propise, da ono, tu riječi, svjestan je te riječi da kroz njegova usta, kroz njegov da, teče Božja riječ i tu svijest jača, e tu ima pitkosti. Tu ima pitkosti. To je pitak čovjek, jel da znaš, no, pristupačan čovjek i tako dalje. Svakom čovjeku Allah je podario dah. Dah Allah. I ti dišeš. I stvoren si jel da, od daha i kad prestališ, nema više. Izdaho. A kad je počeo da diše, to je dokaz da je neko živ. Da je neko mrtav, dokaz je da više ne diše. Dah je posebna nauka, zapamte, braći sestri. Dah je posebna nauka kojom se bave čak i oni koji nisu u islamu. Ali ja i ti bi trebalo da se bavimo tom temom. Dakle, je, dišemo. I smo svjesni dakle, da kad dišemo i kad kroz taj dah lijepa riječ krene ili kroz taj dah prođe ružna riječ, šta ona radi? Riječ atmosfera, u smislu ne atmosfera, dakle, onaj, nego atmosfera, dakle kažemo lijepa je bila atmosfera na tom sjelu. Ili bila je atmosfera ružna, evo kako smo ružne, kad su tamo se ljudi vrijeđali. Šta je ružno bilo? Riječ atmosfera nosi u sebi dvije grčke riječi. Atm i sfera. Atm, kad se prevede na bosanski jezik, znači dah, a sfera je krug. Dakle, dah i krug, dahokrug. Da, znači, mi kad dišemo lijepim riječima i kad dišemo lijepim mislima, ne mora se uvijek dakle, pričati da bi bilo lijepo. Vjerujte mi da kad neko šuti s mržnjom, kad šuti, osjećaš negativnu energiju. To svako od nas je doživio. Sigurno, ona mi nešto dašno. Ne, samo što diše, ima ružne misli, vamo izlazi negativna energija. A kad neko ima lijepe misli, on kad sjedi i samo diše, ima dakle, pozitivna energija. To je ta lijepa atmosfera ili, kad su ružne stvari, loša atmosfera. Zanimljivo, mnogi psiholozi i filozofi, čak i tako, znaš, imam jednu knjigu, jedan Indijac, poklonio mi jedan abab tu knjigu, znaš kako zove?
zove se liječenje disanjem. Znači, ima neke bolesti se liječe disanjem. Da li pravilno dišemo? Kako dišemo? U dahu je želja. Evo, jako je bitno da mi kao vjernici razumimo da je u dahu želja. Što kažem želja? Kažem, ono, kad nešto izgubi život, to malo ono kotpuhneš. Kad ti nešto trebalo, da mi je to. Jel'de? Malo kodahneš, da mi je to. Ima jedan primjer, lijep. Jedan mladić, vjernik, okasnio na sabah u džamiju. Krenuo na sabah i okasnio. I kako on došao pred džamiju, kad ljudi izlaze iz džamije. I on ono, vidi da je okasnio. Znaš, ono, izdah je pustio, ono, kao krivo mu je što nije stigao namaz. Kaže njemu ovaj džematlija koji je poznavao, znači, kako bi rekao, bio upućen u dobro vjerno razumijevanje, kaže, momčino, daj ti men taj dah, evo tebi sabah. U kojem se mislaš, ja kad sam klanio tamo sam malo ispavao, nisam ja bilo biš našno. A vidim tvoj dah, vidim tvoju želju, nisi stigao, ali ti si imao taj dah, daš. E, taj dah nam bitan. Nemoj da dah će ima ne uzbila, znaš. Ima oni koji dahću kao i pas, ima i takvi. Dahću za ono, za onim, samo dahće za negativnostima. Daćemo za lijepim stvarima, želimo lijepe, želimo. Inna ila Allahi ragibun. Allah opisuje poslanike. Mi želimo samo Allaha. Tu da, dakle, ne poteče. Samo za Allahom. Poslanik sa imenom hadisu kaže, kada je u pitanju čaša vode, kaže, i za vjernika pijte, a i za nevjernika nemojte pit. Što? Zato što je za vjernika lijek, a i za nevjernika je otrov. Pošto postoji liječenje disanjem koje nauka dokazuje, a poslanik sam na to ukazao. Kad vjernik popije, što? Vjernik je rekao, bismillahirrahmanirrahim. Voda inače pamti. Ono, pogledajte, vidite, znači, kad imaju nauka čitava o tome kako voda pamti. Omer radijallahu anhu piše pismo Nilu. O Nilu, ako tečeš Allahom voljom, teci, ako ne tečeš Allahom voljom. I Nil potekao. Piše pismo Allahom. Voda pamti. I ti kada je bismila, jer da li ima čovjek propis? Čovjek da li ima abdest kad uzme abdest bez bismile? Nema. A upravo je sve što treba. Bismila je rekao, upravo vamo, tek ima abdest. I za vjernika pijte, jer je to lijek, jer je on dah fin pustio. A za nevjernika nemojte piti, jer on je ispustio neki otrovan dah. S druge strane, možda je bakterija, fizički, medicinski, možda ima bakterija, pa nemoj piti i za vjernika. Kažu također da, neki filozofi kažu da je dah i duh jedno te isto. Jo, dah i duh, od toga je duhovnost. Nešto nam je slaba duhovnost. Što je slaba duhovnost? Jer slab nam je dah. Kroz naš dah teku ružne riječi i ružne misli, slaba je duhovnost. Kad poteknu lijepe riječi, kad potekne dakle, kroz naše misli lijepe misli, ta će biti dobra duhovnost. I kad se duhovnost seća kod pojedinaca, bit će i u zajednici naša dobra duhovnost. Ova Bosna je poznata po tome što je imala takvih robova Allahovi koji su čistim dahom ostavili ovdje sjeme i jednostavno lijepo u Bosni zbog tih dahova njihovih. U arapskom jeziku dah se kaže nefes. Ko zna sada, ne znam ko zna na arfove. Nefes. A nefs je strast. Isti korijen riječi. Šta ovo znači? Onaj ko slijedi strast, ko slijedi svoj ego, ko sebe samo sluša, a ne Allaha i njegov zakon, on se vrti oko ovog svijeta, vrti se, jede, pije, spava, ništa samo radi. Samo radi da bi jeo, pio, spavao i razmnožavao se. To i životinje rade. Zato se nefs na f je sukun, dakle vrti se samo u krug. Samo se vrti, jede, spije, spava. Samo mu se život vrti u tom krugu. Ništa on dalje. Nema tu ahireta. Samo dunjaluk. Zatvoren. Inače, kad se uči Kur'an, pa kaže nefs. Ono, sukur je u definiciji stanka na harfu. Jel? Stanka. Znači, on stoji, ne putuje duhovno. Jer slijedi svoju strast. E, treba da pukne taj sukun, da se raširi i da bude fetha. Kad bude fetha, a fetha znači otvoriti. Fatiha onako otvara. Fetha otvoriti. Dakle, prema čemu? Prema ahiretu, prema dobrim djelima, prema drugim ljudima, prema... Otvori se! Kaže Allah, putuj po svijetu, komuniciraj, radi, djeluj, otvorite se ljudi, otvorite se. Nemo samo u tom svom čahuri biti, to je nefes. I kad se otvoriš, onda te proradi taj dah i da to kažemo nefes. A kako ćemo se otvoriti? Mnogo Allaha spominjemo. Mnogo kroz naš dah moraš disat. Pa moraš disat. I kad spavaš, dišiš.
iskoristi mnogo da dahova da bude sa Allahom, da zikr bude mnogo češći u našem dahu, e onda će biti sigurno hajr. Da samo vratimo hadisu u misvaku i nekoliko vrijednosti koji se spominju u govoru nekih ashaba. Našao sam da je o njemu, o misvaku govorio Ali radijallahu anhu, Ebu Derda i Enes ibn Malik. Pa sam tu stavio sve njihove govore, naravno oni su učili od poslanika alejhiselam. Čim su oni to izgovorili, znači to je od poslanika alejhiselam. Nekoliko koristi, da kada spomenemo, možda su već spominjali, ali evo da ih još jedan put potvrdimo. Kaže, misvak tjera sugestije šejtana i srdi šejtana. Subhanallah, misvak, kako li to sad? Ha, ne može kad ti čistiš, kad izgovaraš, nema šejtana, ne može pristup. Dalje, kaže, imaš bolju komunikaciju s ljudima. Misvak ti omogućava da imaš bolju komunikaciju s ljudima. Jača probavu. Jača kičmu. Sad nauka, sad zamolio bi neke naučnike da vidimo kako li to pranje zuba jača kičmu. Čim su ashabi to kazali, znači nešto ima. Kaže, lakše duša izlazi. A duša izlazi kad čovjek preseli skroz, a i kad čovjek zaspi, najveći duša izlazi, ali ima nit koja je povezana pa se vrati. Lakše ispavaš, zato je lijepo pred spavanje zube oprati. I pred namaz i pred spavanje, dakle, bolje će spavati. Dalje, smanjuje glavobolju. To je da znamo da kad je pokvaren zub, da može biti uzrok glavobolji. Ono, glava boli, kad tad namješava se da je naš zub. Problem, uzrok zub. Dalje, popravlja vid. Jača desni, uklanja zadah. Popravlja raspoloženje. Nešto si nakav, nikakav, znaš, vidimo, pred namaz malo češće. Popravlja raspoloženje. Meleci bivaju okruženi, dakle, tog čovjeka koji koristi misvak. I povećava kada stepene u džennetu, subhanallah. Sve iz govora ashaba ovih koje sam naveo. E sad glavna poruka. Kroz ovaj dah, rekli smo, kroz ova usta teku, prolaze riječi, idu riječi. Usta, ono što vidimo, uljepšavamo misvakom, a da uljepšavamo lijepim riječima. Usta misvakom, fizički inačno, a da lijepim riječima. Koja je to najbolja riječ? Hadisma kaže, najbolji zikr je La ilaha illa Allah. Vidite kako je ova lahka rečenica, ključ, dženneta je ova rečenica. Tako lahka zakazati, vidi, ne treba ti nijedan zub. Onaj ko nijedan zuba može kazati, La ilaha illa Allah. Jezik na istom mjestu. Za druge riječi treba ti zubi, treba ti usne, a za rečenicu la ilaha illa Allah ne treba ti ništa. I kad si bolestan, imaš problema, zuba, nemaš ništa, la ilaha illa Allah možeš govoriti. Do kraja, la ilaha illa Allah. To je najbolja riječ. To su najbolje riječi. To su riječi koje su nam ostavljene u miraz od poslanika selam da ih izgovaramo. A kroz Kur'an smo naučili i znamo da ta rečenica, ta riječ daje ti čvrstinu, stabilnost, čistoću, oživljava, osigurava i povezuje. Ta rečenica. Ali nažalost, braće i sestre, draga omladino, sve ovo nabrojano i stabilnost i čistoća i čvrstina, sve nam to fali u društvu. Ima toga, nećemo kazati da nema, da je ono katastrofa, ali fali nam mnogo što od ovo. I stabilnost, i čvrstina, i čistoća, i oživljavanje, i osiguranje, i veza sa Allahom, sva što nam fali. Šta je slabo, la ilaha illallah, ide. Jer smo, kaže jedan alim, kako je lijepo kazao, ovu smo kao rečenicu zatrpali materializmom. Možemo samo, kaže poslanik selam, kad moj umet bude veličao dunjaluk, izgubit će autoritet islama. Nema rečenice, zatrpali smo materializmom. Zatrpali smo je, kaže, egoizmom. Jer mnogi nešto uzimaju za Boga materijalno. A neki uzmu čak i ego za božanstvo. Ne uzbila. Kaže Allah u Kur'anu, Muhammede, ti neće biti čuvar onima koji su svoju strast za Boga uzeli. Kaže jedan alim, kaže, faraon u društvu je zlo. Isto zlo je ego u duši. Zapamo tu rečenicu. Kao što je faraon zlo u društvu, tako isto je ego zlo u mojoj tvojoj duši. Valja nam se boriti protiv tog negativnog, da kad glasa iz nas, protiv tog faraona koji hoće da te odvede krivim putem. Da ono kaže, ja sam. Tu raste egoizam. I da tako je faraon. Ja. I kada se rekao, ja sam Bog. Neuzubilna je ta. Braći i sestre, nama je dato u miraz ostavljeno da u rečenicu izgovaramo i da o njoj razgovaramo.
Ovaj Alim također kaže da se ova rečenica kaže onaj kaže marginalizirala se kaže modernošću. Na margini je zbog modernizma, tehnike, tehnologije, rečenica la ilaha illallah otišla na marginu. Kaže on, privatizirali smo je, kaže, nacionalizmom. U rečenicu, kako na što mislim, ljudi koji brane naciju vjerom, brane nešto negativno u svojoj naciji vjerom, zloupotrebljavaju, privatiziraju vjeru, a vjera je svakom data, svakom čovjeku. I kaže Alim, zloupotrijebili smo je kao komunizmom. Ona je zloupotrebljena komunizmom koji i sad hara u dušama nekih ljudi. U kom smislu? Samo ti izgovaraj la ilaha illallah, nemoj tom pričati. Nemoj učit o tome šta je to la ilaha illallah. Ali ti izgovaraj, samo ti klanjaj, ali nemoj da učiš, nemoj da pričaš. Nemoj da halke praviš da se vjera razgovara. Ali ti možeš klanjati. To je taj komunistički stav. Dakle, nama je dato ova rečenica u miranz, da je koristimo. Ona teče kroz naša usta, naš dah i čisti našu duhovnost. To su lijepe riječi. Kaže gospodar u suri Ibrahim. Ne vidi li ti, Muhammede, kako Allah iznosi primjer lijepe riječi? Ona je kao lijepo drvo, čvrsto ukorijenjeno, drvo koje grane svoje pruža prema nebu, donoseći plod svoj u svako doba godine s dozvolom gospodara. Allah izlaže ljudima primjere, ne bi li se prisjetili, ne bi se Allaha sjećali. Subhanallah, ovaj ajet je lijepa riječ. Allah to poredi s nekim drvetom koji ima korijenje jake, stabilne, pa ima onaj grane, pa plodove. Lijepa riječ. U duhovnosti je to lijepa riječ. Ibn Kesir kaže ovako, komentator Kur'ana Ibn Kesir kaže o ovom ajetu ovako. Lijepa riječ u ovom ajetu je la ilaha illallah. Poput tog drveta, zdravog drveta. A zdravo drvo je vjernik. Ja i ti smo to drvo. U kome je ova riječ čvrsto ukorenjena u njegovom srcu, a grane su vjernikova djela. Subhanallah. Grane su vjernikova djela. Drugi komentatori kažu čvrsto ukorenjena, kaže, dakle, čvrsta veza sa Allahom. Pa neki kažu čvrsta kultura, čvrsta tradicija i tako dalje. Dakle, dalje idu, dakle, ulema. Te široke grane tog drveta prave hlad ljudima. E, vjernik, stabilan, ima mnogo dobrih dijela, to su te grane, i prave hlad ljudima, zato je lijepo da se s vjernikom družimo. Znaš, kad nemaš nekoga koji je vjernik, koji je dobar, ima dobrih dijela, lijepo sa njim se družiti. Što? Ti si u hladu na ovom suncu, na ovoj, dakle, vjetrometini. Kad se s vjernikom družiš, ti si kao da si poput hlada kad je ono sunce, pa ti lijepo u hladu. E, tako je lijepo s vjernikom družiti se. Kaže Allah, donosi plod svaku doba godine, ne samo za Ramazan, ne samo za petkom, ne samo ponekad, nego svaku doba godine je plod vjernik donosi, stalni plod. U nastavku ajeta, a ružna riječ kao ružno drvo, iščupanom drvetu s površine zemlje nema opstanka. Znaš kad drvo, iščupano drvo nema one korijene i nema grana. Kako se to zove? Balvan. Pa ja. Braćo i sestre, budimo plodonosni. Ne do Allah i nemojmo da zvol da budemo ko balvan. Što sam rekao balvani? U suri Munafikun Allah Đelešanuhu kad opisuje munafike, licemjere, opisuje kao balvane. Stakfirullah. Znači nemaju oni ni korijena, nemaju oni ni dobrih dijela, ni plodova, nemaju ništa. Oni su balvani i to šupli balvani. Evo ajet. Kad ih pogadaš, kaže gospodar, njihov te izgled ushićuje. A kad progovore, ti slušaš riječi njihove. Međutim, oni su kao šuplji, naslonjeni balvani. To Allah, ovo su riječi Allah. Misle da je svaki povik protiv njih. Subhanallah. I završavamo ovim ajetima iz sure Ibrahim. Nakon lijepe riječi kao drvo je to opisano, rekli smo, i ružna riječ koja je kao balvan, Allah završava taj dio ajetom ovim. Allah će vjernike postojanom riječju učvrstiti. To je ta riječ, Allah, la ilaha, postojana riječ, vječna riječ koja je data. Učvrstit će ih Allah ako je budu izgovarali i ako je budu u srcu nosili. I na ovom i na onom svijetu, kaže Allah, a nevjernici će u zabudu ostati, Allah radi šta on hoće. Na kraju proučimo dovu, zamolimo Allah da nam ukabuli primi druženje i da budemo poput onih koji su stabili, čvrsti. Mama salakila rahmetil alemin, amin, uzubina, štađim se na rahmanir rahim. Hvala Allahum djelešanuhu.
Neka je sala sala na poslanika Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, njegovu častu porodicu, njegove sahabe i sve one koji su na pravom putu. Premilosti Allahu, molimo te, ti nam oprosti jer ti si onaj koji praštaš. Molimo te, naš gospodaru, ti nas uputi, ti si onaj koji pučiješ. Molimo te Allahu, zaštiti nas svojom zaštitom, ti si onaj koji štitiš. Molimo te Allahu, opskrbi nas svojom opskrbom jer ti si najbolji opskrbitelj. Allahu, opskrbi nas ljubavlju prema tebi. Opskrbi nas ljubavlju prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i daj nam Allahu da radimo djela kojim ćemo steći ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prema tebi. Premilostivi Allahu, molimo te, primi ovo druženje. Molimo te Allahu, učini nas stabilnim vjernicima poput ovog drveta koji ima čvrste korijene i koji ima grane i plod da donosimo svakim danom. Allahu, daj nam da radimo ta dobra djela. Allahu, učvrsti nas na tvojom putu, te stalno spominjemo. Očisti nam usta od svega negativnog, od loših komentara, loših riječi, svega što uznemirava i nas i druge. Molimo te Allahu, أجسد نام داه لا تستعنوا سبمينيما آمين يا رحم الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا بحرمة الفاتحة